Poštovani gledalci, dobar dan. Pratite vesti kablovskog kanala opštine Bela Palanka. Danas je u Beloj Palanci održana promocija pilot projekta Zaštita prava pacijenata na nivou lokalne samouprave u okviru programa pružanja unapređenih usluga na lokalnom nivou DILS. Ministarstvo zdravlja je pokrenulo sprovođenje ovog projekta na nivou lokalne samouprave u skladu sa procesom decentralizacije, preuzimanjem nadležnosti lokalnih samouprava nad domovima zdravlja i strateškim ciljevima za unapređenje kvaliteta zdravstvene zaštite i ostvarivanja prava pacijenata. Projekat se finansira iz kredita Svetske banke u saradnji sa 9 gradova i opština, među kojima je i opština Bela Palanka i stalnom konferencijom gradova i opština. U periodu od jula do decembra 2011. godine sprovešće se pilot projekat u okviru koga je postavljen pravni savjetnik za prava pacijenata u opštinskoj upravi, a u opštini Bela Palanka lice koje će se baviti pravima pacijenata je sekretar Skupštine opštine Bela Palanka Dragiša Nešić. Ovom sastanku prisustvovao je dr. Periša Simonović, državni sekretar Ministarstva zdravlja Republike Srbije, koji je rekao da se na ovaj način unapređuju prava pacijenata jer će biti u mogućnosti da se bolje informišu o svojim pravima i imati još jednu osobu koja će moći da dostave svoje eventualne primedbe o kršenju prava pacijenata. Pre svega da kažem da mi je zaista zadovoljstvo i čast da danas govoreći o jednoj novoj mogućnosti koja je na putu povećanja kvaliteta zdravstvenih usluga, komunikacije između zdravstvene službe na jednoj strani, s druge strane svih onih koji brinu o zdravlju građana na teritoriji cele Republike Srbije, možemo da promovišemo jedan novi pravni instrument, zajedničku mogućnost oko koje smo se dogovorili sa lokalnom samoupravom i da u Beloj Palanci govorimo o pravnom savjetniku u lokalnoj samoupravi kao novom instrumentu na planu povećanja ne samo informisanosti građana o njihovim pravima sadržanim u zakonu o zdravstvenoj zaštiti, već i na taj način povećanjem te informisanosti, povećanjem dostupnosti postojećim instrumentima koje stoje na raspolaganju građanima u svakoj lokalnoj samoupravi, onih adresa na koje se mogu obratiti kada su u pitanju njihovi konkretni problemi u ostvarivanju prava iz oblasti zdravstvenog osiguranja. Direktor Belopalanačkog doma zdravlja primarius dr. Aca Spasić rekao je da već 8 godina postoji zaštitnik prava pacijenata u domu zdravlja i da je u tom periodu ukupno podneto 36 prigovora, od čega je 18 bilo opravdanih. To su uglavnom prigovori koji su se odnosili na ponašanje zdravstvenih radnika, zahtevi za promenu izabranog lekara, zatim zahtevi za naknadnu i refundaciju nekih troškova koji su možda neopravdano naplaćeni u zdravstvenoj ustanovi. Uglavnom, najveći broj tih prigovora se odnosio na ovu materiju. Od ovih 18 opravdanih zahteva, praktično preduzete su mere u skladu sa propisima i bilo je 12 opomena, 4 upozorenja i vođena su 2 disciplinska postupka. Ovom sastanku prisustvovao je predsjednik opštine Bela Palanka Aleksandar Živković, koji je izrazio zadovoljstvo činjenicom da je u konkurenciji 42 opštine koje su konkurisale za realizaciju ovog projekta izabrano njih 9, među kojima je i opština Bela Palanka, koja se može pohvaliti da ima dom zdravlja koji pokazuje izuzetne rezultate i koji je prošao proces akreditacije. Na konferenciji za štampu povodom početka realizacije ovog projekta govorili su i direktor Pirotske filijale Republičkog zavoda za zdravstveno osiguranje Miljan Stanković, kao i Maja Ivetić, savjetnica ministra zdravlja za zaštitu prava pacijenata. Nakon konferencije za novinare, državni sekretar Periša Simonović je zajedno sa direktorom Doma zdravlja Acom Spasićem i predsjednikom Upravnog odbora ove zdravstvene ustanove Miomirom Krstićem obišao službe Doma zdravlja. Simonović je nakon obilaska stomatološke službe, službe opšte medicine, ginekologije i dečijeg dispanzera izrazio zadovoljstvo načinom na koji je uređen i opremljen Dom zdravlja u Beloj Palanci.
Žetva na području opštine Bela Palanka počela je pre nekoliko dana. Prema informacijama sa terena, kombajneri naplaćuju 14 do 15.000 dinara po hektaru sa baliranjem i od 12 do 13.000 dinara bez baliranja slame. Očekuje se prosečan prinos od 3,4 do 4 tone. Zrno je dobrog kvaliteta. Pšenica se u ovom trenutku plaća 20 dinara po kilogramu, a očekuje se porast cena. Budući gimnazijalci i srednjoškolci danas i sutra će predavati dokumenta i upisivati se u željene škole. Ove godine za 77.954 srednjoškolaca u školama ima čak 85.625 mesta. Nakon završetka prvog kruga, oni koji nisu uspeli da se upišu u željenu školu predavaće dokumenta za drugi upisni rok. Konačan raspored po školama i obrazovnim profilima biće objavljen 16. jula. Dokumenta za učenike mogu da predaju članovi porodice, rodbina i prijatelji. Potrebna dokumenta su prijava za upis, originalno svedočanstvo o završenoj osnovnoj školi i izvod iz matične knjige rođenih koji može da bude stariji od 6 meseci. U školama koje to zahtevaju neophodno je doneti i lekarsko uverenje o ispunjavanju zdravstvenih uslova, kao i potvrdu o položenom završnom ispitu. U okviru kulturno-sportsko-turističkog leta sutra će na letnjoj pozornici na Vrelu biti održan koncert džez muzike, na kome će nastupiti grupa Džez Kvintet Misti iz Niša. Koncert koji organizuje Centar za kulturu Bela Palanka počinje u 20 časova i 30 minuta. Na terenu za male sportove u selu Mokra sutra počinje noćni turnir u malom fudbalu. Pokrovitelj ovog turnira je opština Bela Palanka. Na turniru će se igrati po sistemu 3+1 igrač, a uplata po ekipi iznosi 1.500 dinara. Za prva tri mesta obezbeđene su novčane nagrade, za prvo mesto 40.000 dinara, za drugo 15.000, a za treće mesto 5.000 dinara. Turnir počinje u 20 časova. Sutra sunčano i veoma toplo. Duvaće slab do umeren jugoistočni veter. Maksimalna temperatura 35 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti kablovskog kanala opštine Bela Palanka. Hvala na pažnji i prijatan dan.